Standard penzionera sada je lošije nego što je bio ranije, zbog toga što je veća inflacija, veći rast cena onih osnovnih prehrambenih proizvoda, artikala koji se najviše troše i onih komunalnih usluga koje koriste stari ljudi. To se odnosi na zakup stana, ako stanuje podstanar, grejanje, struju, vodu. Jer čim struja ode gore, voda gore, sve to, to su osnovne namirnice koje treba ljudima i to je. Tako da je standard ugrožen sa te strane. Pohvalno je što je povećana penzija u zadnje vremene, pohvalno je da je povećana cena penzija za 21%, ali je to nije dovoljno da može da prati bilo kakav standard. Jedno što sam primetio da komentarišu neki iz zaposlenih, mlađi ljudi, komentarišu da treba da manje rastu penzije, a da više rastu plate. Navodno, njihovo obrazloženje to da im treba za garderobu, za obuću i tako dalje. Oni troše za garderobu, to je tačno, ali stari ljudi troše za lekove. I tu su cene drastično skočile, naročito posle korone. Cene su otišle, što kaže, u nebo. Cene lekova su, 2020. godine, kad sam ja izašao iz bolnice, jedan lek koji mi je bio propisan koštao 7.000 dinara. Jedan lek. A pre toga, takvi lekovi, recimo običan probiotik, pre izbijanja afere ove pandemije, taj probiotik je bio 200 dinara. Odmah skočio na 500 i nešto, pa 700 i nešto i tako dalje. Cene, oni su odmah iskoristili tu pandemiju da dignu cene i da zarađuju. I pritom, što je najgore, ništa od toga nemaju naši prodavci, oni imaju za plate i za osnovne troškove. Sve ostalo ide stranim vlasnicima koji su negdje iz inostranstva i tako dalje. Drugo, u cijeloj toj, da kažemo, inflaciji koja je nastala i ono što je uvezena i ono što naši zarađuju, ne možemo i samo da se vadimo na to da je sva inflacija uvezena. Nije tačno. Nama najveći teret predstavlja naša politika. Zašto? Zato što uvoznički lobi uvozi što jeftiniju robu, a što slabije kvaliteta i onda zato zaračunava enormno veliku maržu i onda prodaje po cenama kao da su to američki kvaliteti ili nemački. Jer uvoznički lobi u sprezi sa politikom, jer više niko ne vrši kontrolu cena. Znači svaki prodavac može da odredi cenu kako hoće i to mu je to. A kad dođu u situaciju da nema kome da proda, onda traže rješenje od države. Država bi trebala da bude regulator, da ima propisane minimalne i maksimalne cene. To bi trebalo, po mom mišljenju, to bi tako trebalo. I bilo mnogo bolje dok je to tako postojalo. Znači cena hleba, ako je to 100 dinara, cena hleba 100 dinara, preko toga ne smije. Pre početka rata u Ukrajini i još pre toga izvesno vreme, cena ulja, Dijamant i Vital, koji su naši domaći proizvode, bila je do 120 dinara. Danas je to isto ulje 219, 218 ili 220 dinara. U istim tim trgovinskim lancima. Zašto? Znači, ti trgovinski lanci imaju, uvoznički lobi ima svoj uticaj na vlast da izlobira da duplo veća cena, a prikaže se da je inflacija u toku prošle godine porasla samo za 16%. Penzije jesu porasle 20%, ali vratimo koliko poskupilo struja, grejanje, pa akcize na struju, pa sve to, i kad se to voda, smeće i to, kad se sve izračuna, inflacija je prešla 50%. Da ne računamo ogrev, cenu ogreva, drva, uglja i tako dalje. To je već posebna priča. Inflacija se meri nekim artiklima koje po kriterijima koje Zavod za statistiku uzima i on to ima potrošačka korpa, pa sad onda izmislili minimalna potrošačka korpa i tako dalje. Sutra će biti, razumijete, da bude minimalna potrošačka korpa bez vazduha, pa onda posebno vazduh i tako dalje. Standard penzionera u ovom momentu još je sada prihvatljivije, ali će to u toku ove godine da sve više opada. Zašto to opada? Zato što cene svakodnevno, evo sad od 1. maja, cene u velikim trgovinskim lancima su otišle ispod 10%, nikome nije otišlo. Jer čim su čuli da će poskupiti struja i gaz, oni su digli cene
Čak mnogi artikli idu pro 20 i 30%. To nije samo od 1. maja. Od 1. maja je enormno, ali ovako je stalno povećavaju cene. Jer svi su našli sebi priliku da na narodu da zarade. To se ne odnosi samo na penzionere, to se odnosi i na zaposlene. I na svu sirotinju koja te artikle troši. Zato potrebno je sve ujediniti, čitavu politiku i zaposlenih i penzionera i onda kreirati neke normalne odnose i uvesti kontrolne punktove, kontrolne institucije. Da ne može da cene rastu tek tako, padne nekome na pamet da bi uposlio 5 partijskih članova upravnog odbora da bi to funkcionisalo. To ne može tako. Prema zadnjim podacima imamo oko 990.000 penzionera koji primaju penziju manju od prosječne penzije. Prosječna penzija u ovome momentu je sada 37.813 dinara. Prosječna zarada je 82.265 dinara. Odnos prosječne plate i odnos penzije je 2,16. Znači 2,16 penzija treba da bude za jednu prosječnu zaradu. Ili 45% jedna prosječna penzija je u odnosu na prosječnu zaradu. 45%. Znači manje od 50%. U čemu je razlika? Kaže starima ne treba ništa. Pa stare onda najbolje da treba pobiti. Niko nije nikad obelodanio podatak koliko je penzionera, odnosno starih osoba, umrlo od gladi. To niko nije obelodanio. I nitko o tome brine. Čak ne brine ni rodbina. Jer rodbina se nađe samo kad nešto da nasledi. To je tragedija. Podatak koji je prezentovan da je u toku pretprošle godine preminulo 58.000 penzionera, to nije zanemariti. To je činjenica. Jeste, neki su umrli od starosti, tačno tako, ali mnogi su umrli i od toga što nemaju lekove. To je problem. Jer ako je cijena jednog leka 700-800.000 dinara, a njegova penzija iznosi 15.000, pa mi do nove godine mi na današnji dan imamo penzionera koji imaju penziju ispod 10.000, imamo 79.000 penzionera. 79.000 penzionera ispod 10.000. Mi smo kao sindikat prošle godine u ovom gradu podelili pakete solidarne pomoći. Znate koja je to radost? A u cijeloj Srbiji smo podelili 5.500 paketa solidarne pomoći. Deo tih paketa solidarne pomoći finansira Republički fond penzijskog i invalidskog osiguranja, a deo smo mi uložili $1 milion od članarine naših penzionera i kupili smo pakete za penzionere. I dali, besplatno. I mi ćemo tako raditi i ove godine. Zašto? U taj paket solidarne pomoći, to nije nešto veliko. A tu su prašak za pranje, ulje, brašno, šećer i pirinač. To su osnovni artikli koje treba svakom penzioneru. Sada smo u toku pregovara sa jednom bankom da obezbedimo ove povoljne pozajmice za kupovinu ogreva, lekova, da to bude po mogućnosti beskamatna ili sa minimalnom kamatom do 2-3%, da bude na godinu dana, recimo, pa da određen iznos da mogu ljudi da kupe lekove, da ne umiru bez lekova. Mi smo tražili od vlade, mi smo tražili već nekoliko puta da se uradi strategija o položaju cijele penzionerske populacije, da se formira nacionalni savjet za staranje i brigu o penzionerima, koji će biti produžena ruka ministarstvu da mu predlaže rješenja konkretna sa svim merama koje treba predložiti. Strategija starenja je izašla 15. godine, to je ona istekla i ona nije ni bila urađena kako treba. Ja sam tu strategiju sve proučio dobro. To je kao jedan spisak lepih želja, ali nepotpuno. Ne sagledao činjenično stanje. To treba potkrepiti podacima. Šta, koliko, sve to, koliko po regiji. Jer nije isto opština Novi Beograd i opština Pirot. Ili neki Vladičin Han i tako dalje. Nije. Svaka opština ima svoje. U toj strategiji treba biti sagledano.
Znači, jedna strategija koja obuhvata celu Republiku Srbiju, koja će sagledati onda da i lokalna samouprava mora da ima učešće. Nije to samo pitanje da odlučuje Beograd. To ne može tako da bude. Jer lokalne samouprave imaju tekako veliku obavezu i odgovornost. Tu su i centri za socijalni rad, tu su lokalne institucije, sve, i zdravstvo, i obrazovanje, i sve to. I oni se moraju uključiti u to. Nije dovoljno da svi slušaju i čekaju šta će da kaže predsjednik Vučić. Ne, moraju da se uključe svi, jer svi oni su dobro plaćeni i odgovorni su, i na kraju zato su došli, oni su prihvatili u svojoj partiji za taj posao. Nije njih niko naterao. U nekim mjestima to ide jako dobro, ali u nekim mjestima ide jako loše. Zašto? Obično je dobro ide u manjim mjestima. Jer lokalne samouprave u manjim mjestima, manji je broj ljudi, a ono sredstava, jer penzioneri su najurednije i kod plaćanja poreza i kod komunalnih usluga i sve to. I onda neki, kada dođe neko za gradonačelnika, onda on sagleda to pa vidi sve. Pa ovo mi je u gradu najveća korist. I onda to. Međutim, u nekim velikim gradovima to se odskače. Onda se to gleda po partijskim linijama, ko vodi održenje, da li je iz ove partije ili one partije, pa tri se čuda koalicije, pa ne mogu jednostavno ne mogu da nađu, i onda prepušte to stihiji. A to je najgore. Njima je bitno samo da kad je predizborna kampanja da idu u autobuse, da im ne daju crvenu i sendvič, i onda da to bude, i to su kapilarni glasovi. To je pogrešno. To je pogrešno i za sistem, i za državu, i za penzionere, i za sve. Jer te statiste koje oni vode, to je, nažalost, bolje da mu svaki od tih penzionera kaže ono što ga tišti. Pa da u lokalnoj samoupravi, u mjesnoj zajednici, u opštini i tako dalje, u gradu, pa da se to sagleda, da vidi šta se može rešiti. Međutim, tog sluha nema. Da se vrati onaj deo penzija koji je oduzet u periodu od 2014. do 2018. za 47 mjeseci. To se iznosi oko milijardu eura bez ikakvih kamata, bez ikakvih troškova. Odgovor od vlade je bio da je predlog odličan i sve to, a da će imati u vidu, ali dalje od toga se nije otišlo. I dalje, ministarka Darija Kisić je informirala radnu grupu, međutim, radna grupa nije počela još da radi, zato što ona otišla u drugo ministarstvo. Ona otišla, dobila drugo ministarstvo, i sad ta radna grupa ne radi ništa. Jer novi ministar, on je došao, on sad vodi neku drugu politiku, on se ne bavi penzionerima. Njemu je bitno partijski rad i tako dalje, ali nije mu bitan rad ni sa radnicima, ni sa penzionerima. I onda to je problem suštine. Jer kad se dovede da jedno ministarstvo čovjek koga to ne zanima i koji ga to ne dotiče, onda je to problem. Ali mi ćemo imati i razgovore sa njim. I to će biti oštra upozorenja. Jer tu je došlo sad do ogromnih promjena u ministarstvu, došlo je u fondu PIO, to su sve promjene, vidjet ćemo kako to dalje da ide. Odluka Strasbura ona nije ni pravilna, nije ni kompletna. Zašto? Zato što mislim da je to poteklo od ovih naših advokata, da tužbu usmere u pogrešnom pravcu. Advokatski tim koji je nama vodio, mi nismo išli tim postupkom, naš je postupak drugačiji. Naš je postupak takav da se prvo utvrdi pravo, da postoji dug prema Petru Petrović, prema Marku Marković i pojedinačno. I tu su predmeti, mi imamo 16.500 tužbi koje su na različitim institucijama, na Upravnom sudu, na Kasacionom sudu, na Ustavnom sudu. I to još nije došlo do Strasbura. Tu nećemo ići da odbije. Zašto? Jer konvencije sve to priznaju i to mora da dođe na dnevni red. Jer ja sam angažovao za to jednu inostranu advokatsku kancelariju i koja će na tome raditi. Savjet Evrope o tome obavešta. Ja ću ponovo u Savjetu Evrope da ih informišem, jer mi smo donijeli određenu rezoluciju na našem kongresu, donijeli smo rezoluciju o određenim pitanjima kako se to rešavati, i mi ćemo to dalje da guramo. To se održava voljom vlasti. Nema političke volje za sada još, mada ja mislim da će to morati da ode. Sad se pojavljuju neki koji nemaju 15 godina radnog staža.
a traže penziju. To jednostavno nije većina, nije većinski stav, nije političko ispravno. Jer ima 10 godina radnog staža, u odnosu na onoga sa 40 godina staža, pa ne prirodno da on ima penziju. I onda će sutra još kaže ima malu penziju u odnosu na onog 40 godina. To mi ne možemo tu da tu pomognemo, ali to nije ne većina. To je manji broj osoba koji rade, koji to traže, ali mi tu ne možemo da tim ljudima pomognemo jer jednostavno nije ispravno, nisu uplaćivali doprinos. Država može donijeti zakon da se to, kao ono što je ministar Krkobabić obećavao da po 100 eura da budu svi penzioneri, svi da budu penzioneri. To nije penzija, to je bila pomoć. To nije penzija. Penzija je ono što je čovjek svojim radom, uplatom doprinosa. To je penzija. A ono što dobija od države socijalu, to je teret budžeta, to nema veze sa fondom PIO. Drugo, ima još jedna stvar, nedisciplina kod poslodavaca. Ne uplaćuju se adekvatni doprinos. Neki dan sam pročitao da recimo u štampi da je u Boru kineska kompanija ljudima isplaćuje 60.000 legalno dinara, a 20 do 30.000 daje u kešu, na koje ne plati doprinose za fond PIO. Izvinite, to je šteta i državi, i budžetu, i penzionom fondu, i nama kao penzionerima. Ja sam, kada sam bio na kongresu sindikata CICIEL-a iz Italije, to je najveća organizacija penzionera u Evropi. Oni imaju, penzionerska organizacija ima 2,5 miliona, a njihova sindikalna centrala ima 6 miliona članova. Na kongresu je bilo učestvovalo 1000 delegata. Tu su bili predstavnici svih zemalja Evropske unije. Jedino sam ja i moj kolega bili van Evropske unije. Ostali svi iz Evropske unije. I bili su iz Indije, iz Japana i tako dalje. To je mislim da je to bio jedan od najznačajnijih skupova u Evropi za penzionersku populaciju. I kongres je trajao 4 dana, ali 4 puna dana. To nije da se radi sat, 2. Mi smo tog dana kad smo doputovali, samo imali pola sata da ručamo i odmah na kongres. Kongres je počeo i to se radilo i tako. Njihova delegacija na najvišem nivou, na čelu sa njihovim generalnim sekretarom, će posjetiti naš sindikat. Ja sam ih pozvao i dogovor je već, neki dan smo imali dogovor, da će se to dogoditi najkasnije do septembra mjeseca. Postoji mogućnost da njihova delegacija, to će biti 10-člana delegacija, i da oni budu možda čak i gosti na našoj olimpijadi 3. doba u Vrnjačkoj banji. Ali tada mi planiramo da pozovemo, tada će biti dogovoreno i sa generalnim sekretarom FERPE, to je Federacija evropskih organizacija penzionera, pošto i on italijanskog porekla, on je bio na kongresu u Italiji, pa smo se sreli tamo i dogovor je da će i on da dođe. Tako da ću pozvati onda sve države bivše Jugoslavije na to i tu će biti, održat ćemo jedan okrugli sto. Domaćin tog okruglog stola bit će naš sindikat. To će jedan biti naučni skup, bit će jedan broj profesora sa fakulteta ovdje iz Beograda. Tu će biti naš bivši predsjednik našeg sindikata, profesor Zoran Stojiljković, da sagledamo sve elemente i da prezentiramo ne samo našoj javnosti, nego i svetskoj javnosti. Položaj, stanje i predlog mera. Šta i kako? Da se vrate penzije, da penzije idu, ne može da bude penzija manje od 50%. U zakonu nije dopušteno da bude toliko niska. Mi smo došli u jedno vreme, bilo je 41% odnos prosječne penzije prema prosječnoj plati ili u odnosu prema bruto društvenom proizvodu. To je za svaku osudu. Bićemo aktivni i učestvovat ćemo u ovom sve što se događa i oko elektroprivrede, bez obzira što smo mi penzioneri. Mi imamo itekako strateški interes, jer je elektroprivreda jedan sistem koji je kičmeni stup cele države. EPS i Telekom. To su dve firme koje a one su sve vode se u tome da se neko to namjerno radi. Moj je utisak da namjerno radi, da bi to obespravio, da bi to raskrčmio i dao prodao u bescenje. To mi ćemo u tome aktivno učestvovati. Nije to krivica samo ove vlasti, jer svi oni koji su bili u prethodnoj vlasti, oni sad prešli u ovu novu vlast i sad ovdje lešinare pod imenom Vučića. To nije tako.
Svako treba da odgovara za svoja dela.